Ovih dana putarske mašine mogu se čuti na više lokacije u opštini Ub. Intenzivni radovi na rekonstrukciji saobraćajnice obavljaju se i u mesnoj zajednici Čučuge. Kao što smo obećali pre nekoliko dana, 2,5 km u Čučugama, odnosno od Čučuga ka Pambukovici, preslačenje regionalnog dela puta, čime on u čitavoj svojoj deonici, dakle od Uba pa gore do centra Pambukovice, biće stavljen pod nov asfalt. U opštini Ub ističu dobru saradnju sa preduzećem Putevi Srbije, navodeći ove radove kao pokazatelj takve saradnje. Moram to još jednom istaći, zaista Putevi Srbije i ove godine kao i prošle godine više nego korektni, ogromna novčana izdvajanja, a sa njima dogovaramo, počeli smo razgovor, ja se nadam da će oni rezultirati uspehom, da još nekih 6 do 7 km naknadno ubacimo ovih putnih pravaca, pogotovo ovaj ka Paljuvima koji smo prošli kad smo dolazili do ove moderne centrale, jer on je jako, jako u lošem stanju i neka naša ideja da probamo do nadvožnjaka da ga potpuno stavimo pod novi kolovoz, ali eto, bit ćete obavešteni u narednim danima. Ja očekujem da ćemo i taj projekat dogovoriti za realizaciju, a ono što smo već dogovorili, kao što vidite, ide onom dinamikom koja je dogovorena i realizuje se sve što smo dogovorili s Putevima Srbije.